Jevrejima 11. glava. Svedoci delotvorne vere. A vera je tvrdo pouzdanje u ono čemu se nadamo, osvedočenje o stvarima koje ne vidimo. Jer u njoj su preci dobili dobro svedočanstvo. Verom shvatamo da je svet stvoren Božjom rečju i to tako da je vidljivo postalo od nevidljivog. Verom Abel prinese Bogu bolju žrtvu nego Kain, zahvaljujući njoj dobi svedočanstvo da je pravedan, pošto je Bog svedočio za njegove darove i njom on još uvek govori, iako je umro. Verom Enoh bi prenet, da ne vidi smrti i više se ne nađe, jer ga Bog premesti. Jer pre nešto je prenet, bi posvedočen da je ugodio Bogu. A bez vere ne može mu se ugoditi, jer ko prilazi Bogu, mora verovati da ima Boga i da on uzvraća nagradom onima koji ga traže. Verom Noe bi obavešten o onome što se još nije videlo, pa obuzet strahopoštovanjem načini kovčeg za spasavanje svoga doma. Njom on osudi svet i posta nasljednik pravednosti koja se slaže sa verom. Verom Avram posluša kad bi pozvan, da iziđe na mesto koje je imao da primi u nasljedstvo i iziđe ne znajući kuda ide. Verom se naseli u obećanoj zemlji kao u tuđoj zemlji i nastani se u šatorima sa Isakom i Jakovom, su nasljednicima istog obećanja, jer je očekivao grad koji ima čvrste temelje, čiji je graditelj i tvorac Bog. Verom i sama Sara dobi silu da stvara potomstvo i preko vremena svoje starosti zato što je smatrala vernim onoga koji je obećao. Zato se i rodiše od jednoga i to gotovo mrtvoga po mnoštvu kao zvezde nebeske i kao neizbrojljivi pesak na morskoj obali. Shodno veri pomreše svi ovi neprimivši obećanja, nego ih samo izdaleka videše i pozdraviše i priznaše da su stranci i došljaci na zemlji. Jer koji tako što govore, pokazuju da traže otadžbinu. I da su pri tom mislili na onu iz koje su izašli, imali su vremena da se vrate, ali sad čeznu za boljom, to jest nebeskom otadžbinom. Zato se Bog ne stidi njih, niti se stidi da se naziva njihovim Bogom, jer im je pripremio grad. Verom je Avram prineo Isaka kada je bio kušan i jedinca je prinosio on koji je primio obećanja, kome je rečeno, po Isaku nazvaće ti se potomstvo. Pomislio je da je Bog kadar i iz mrtvih vaskrsavati, zato ga je i dobio kao sliku. Verom je Isak blagoslovio Jakova i Isafa u pogledu budućih stvari. Verom je Jakov, umirući, blagoslovio svakog Josifovog sina. I pokloni se duboko preko vrha svoje palice. Verom Josif na samrti spomenu izlazak sinova Izraeljevih i zapovedi za kosti svoje. Verom su Mojsija, kad se rodio, njegovi roditelji krili 3 mjeseca, zato što su vidjeli da je dete lepo, a nisu se pobojali kraljeve naredbe. Verom Mojsije, kad je odrastao, odbi da se naziva sinom faraonove čeri i hteo je radije da strada zajedno sa narodom Božjim, nego da ima kratkotrajno uživanje greha, jer je Hristovu porugu smatrao većim bogatstvom od blaga egipatskog i imao je, naime u vidu, uzvraćanje nagradom. Verom ostavi Egipat, ne uplašivši se kraljeve jarosti,
jer se čvrsto držao nevidljivoga kao da ga gleda. Verom je proslavio Pashu i završio kropljenje krvlju, da ih ne dotakne onaj koji je ubijao prvence. Verom pređoše Crveno more kao po suvoj zemlji, a kad Egipćani to pokušaše, podaviše se. Verom padoše Jerihonski zidovi, kad se 7 dana obilazilo oko njih. Verom Rava bludnica ne pogibe s nepokornima, jer primi uhode s mirom. I šta još da kažem? Ne bi mi naime dostajalo vremena kad bih stao pričati o Gedeonu, Varaku, Samsonu, Jeftaju, Davidu, Samuilu i prorocima, koji verom pobediše carstva, izvršiše pravednost, postigoše obećanja, zatvoriše usta lavovima, ugasiše silu ognjenu, izbegoše oštricu mača, od slabosti se okrepiše, u boju ojačaše, tuđinske vojske nagnaše u bekstvo. Žene primiše svoje mrtve uskrsom. Drugi su bili udareni na muke i ne pristaše na izbavljenje da bi dobili bolje vaskrsenje. Drugi doživeše ruganja i batine, a usto okove i tamnicu, bili su kamenjem pobijeni, prestrugani, iskušenjima podvrgnuti, pomreše od mača, potucahu se u ovčijim kožusima, u kozijim kožama, u oskudici, u nevolju, u zlopačenju, oni koji svet ne beše dostojan, lutahu po pustinjama i gorama, i pećinama i jamama zemaljskim. I svi ovi, iako su posvedočeni za svoju veru, ne primiše obećanja, pošto je Bog za nas predvideo nešto bolje, da oni ne dođu do savršenstva bez nas.